Za primarnu separaciju komunalnog otpada grad Pirot je dobio 800.000 evra, kaže direktor regionalne deponije Nebojša Ivanov. Očekuje se da Ministarstvo finansije Republike Srbije raspiše javnu nabavku za neophodnu infrastrukturu, to što je dobio grad Pirot, to su nove kante, novi kontejneri, nova vozila, tako da i to je jedna aktivnost koja vjerojatno od septembra treba da bude operativna u tom delu i očekujem da sledeće godine imamo i tu primarnu separaciju. Ističe da je cilj dostići evropske standarde upravljanja komunalnim otpadom, a da Pirot bude primjer dobre prakse o zaštiti životne sredine. Realizacijom projekta otpad će biti podeljen u kante za suvi i mešani komunalni otpad. Kanta za suvi otpad se vozi posebna linija prevoza koja ide na liniju za sekundarnu separaciju i tu se vrši sekundarna separacija. Kada o svemu tome razgovaramo, znači grad Pirot sa svim tim aktivnostima gde je i direktno i operativno uključena i deponija, gde je deponija uključena i kao, da kažem, partner ili kao saradnik, uslovno rečeno, mi hoćemo da doslovno se približimo Evropskoj uniji kako na koji način se adekvatno upravlja neopasnim otpadom i smatram da taj zadatak i taj cilj je realno ostvarljiv. Sa svim tim aktivnostima radno je ambicija i cilj dugoročni da Pirot, pored dodatnih aktivnosti, bude primjer i bude na mapi Republike Srbije i uopšte Evrope primjer dobre prakse kako na koji način se vodi doslovno računa ne samo u rečima nego praktički o zaštiti životne sredine, o bezbednosti ljudi, o zaštiti prirode. U planu je i početak radova na izgradnji druge ćelije deponije. Mi smo u prvoj fazi izradili argirano-betonski kolektor negde oko 200.000 eura. Sljedeća faza su zemljani radovi, tako da hoćemo ove godine da pripremimo svu neophodnu dokumentaciju, sljedeće godine da završimo zemljane radove, tako da do kraja 2022. godine imamo izgradili drugu ćeliju deponije. Ivanov očekuje da će do kraja 2022. godine biti izgrađena druga ćelija deponije.